Najava inspekcijskih pregleda, pojačana kontrola nelegalnih objekata, pristup i ponašanje inspekcijskih organa, zakon o strancima, preventivni inspekcijski nadzor bile su neke od tema kojima su se bavili barski privrednici na sastanku sa predstavnicima Državne uprave za inspekcijske poslove. Na posljednjem sastanku privrednika upućeni smo za sve naše biznis barijere koje smo iznijeli i u kojim su prilike inspekcijski organi, pogotovo u toku turističke sezone, kao najveća biznis barijera privrednika grada Bara, upućeni smo za upravu za inspekcijske poslove, a od kojih smo danas na sastanku upućeni na drugih 10 različitih inspekcija, jer se neki zakon je prije mjesec dana promijeni, neki prije pola godine, neki prije godinu dana i tako dalje. Imali smo, znači, saslušali su nas, vrlo malo su imali koristi toga što su nas saslušali, jer se otprilike nijedan naš zahtjev nije bio iz njihove branše, nije bio iz njihovih inspekcijskih djelatnosti. Tako da Udruženje privrednika će dalje da se bavi borbom protiv nelojalne, nelegalne konkurencije, protiv sive ekonomije i borbom protiv biznis barijera za sve privrednike grada Bara, također Crne Gore. Direktor Uprave za inspekcijske poslove Alija Košuta istakao je da je većina problema o kojima su govorili privrednici u nadležnosti lokalnih inspekcija, te da je to adresa na koju bi trebalo da se obrate. Došlo je do novih zakona, nova zakonska rješenja, pogotovo u turizmu gdje privatni smještaj je u nadležnosti lokalnih uprava, da oni kontrolišu mi samo rješenja koje daje Ministarstvo održivog razvoja i turizma sa nivou države, da privredni objekti u zoni morskog dobra su nadležnost lokalne samouprave, ne nadležnost države, da su to nadležnosti lokalnih inspekcija, ali uspjeli smo da razjasnimo i neke dileme koje su oni imali u vezi toga šta naši inspektori rade na terenu. Inspektori su na primorju, u svakoj lokalnoj samoupravi radimo posao po inicijativama i po našem dinamičnom planu i radimo u skladu sa zakonom i onom što su nadležnosti uprave inspekcijske poslove. Nedeljko Lale Čović, vlasnik prehrambene kompanije Bonesa, smatra da je sastanak ipak bio koristan. Upravo zbog svi ti uredbi po pitanju inspekcijskih nadzora nije nam bilo jasno ko je sve nadležan i u kojim oblastima i koja inspekcija je nadležna. Danas smo barem saznali zašto je nadležna direkcija i direktora za inspekcijske poslove, zašto je nadležna uprava za bezbjednost hrane, zašto je nadležna komunalna inspekcija, opštinska inspekcija i lokalne inspekcije. Mislim da je sastanak ipak bio djelotvoran. Saznali smo ovo što sam sada ponovio i smatramo da bi naš sljedeći korak bio sastanak sa opštinom, sa opštinskim inspekcijama i inspekcijama koje su zadužene za teritoriju opštine Bara sa opštinskog nivoa. Aleksandra Šofranac, direktorka Crnogorskog instituta za razvoj poslovnih sistema, kazala je da je situacija alarmantna kada je riječ o funkcionisanju privrednog sistema. Iznijeli smo sve svoje probleme, ali za povratnu informaciju, znači dobili smo od njih, prvo nismo dobili kvalitetne slušaoce, i ljude koji su nas uvidjeli kao problem, naš problematiku i nešto što bi oni trebali da pomognu nama kao privrednicima, već znači pozvali su se na to da to nije njihova nadležnost. Znači za svaki problem pozvali su se na neku drugu inspekciju i rekli da to nije njihova nadležnost, da se obratimo drugim inspekcijskim organima. Ona je ukazala da su inspekcije zakonski obavezne da djeluju preventivno. Znači da inspektor kada dođe u objekat ili u firmu, jednostavno da da smjernice, da kaže šta su neusaglašenosti, da to dokumentuje i da da smjernice. Što se tiče i zakona i smjernice na koji način što brže taj privrednik može da otkloni, znači tu neusaglašenost i rok do kad to da završi. Međutim, kad smo rekli da sada inspekcije, znači posebno u turističkoj sezoni, rade samo te kaznene odrede i kaznene mjere sprovode, nikako preventivne,
Dobili smo, znači, nedefinisan odgovor i nismo zadovoljni jer sami zakon o inspekcijskom nadzoru, član, ja mislim da je broj 6, nalaže, znači, da prvenstveno moraju da daju preventivne mjere i da, znači, ostavili su nam prostor da možemo da tužimo inspektora, međutim, kada smo pitali da li možemo da tužimo zašto ne poštuju taj član 6, rekli su vi se pozivate samo na ono što vam odgovara. Znači, inspekcija se ne trudi da unaprijedi poslodavca, privrednika i da da te smjernice kako bi sutra bili konkurentni i na lokalnom tržištu, crnogorskom tržištu i na evropskom tržištu, što nam je naravno cilj, da opstane crnogorska privreda i ekonomija. Barski privrednici su potencirali da ne bi trebalo u ljetnjim mjesecima vršiti pojačanu kontrolu objekata koji rade tokom cijele godine, jer je to suvišno i nepotrebno ometa rad u sezoni. Također su predložili da inspektori urade izvještaj i zapisnik na licu mjesta i kada je utvrđeno da objekat, odnosno firma, radi u potpunosti regularno. Mnogo dilema, ali i nezadovoljstva kod privrednika izazvala je i vijest da ležaljke na plažama ne mogu da se naplaćuju poslije 17 časova. Pitali su da li je to u skladu sa zakonom i kojom uredbom je propisano takvo pravilo.